Ja sam Andi Mioča, ovo je O dnevnik. Spasilačke ekipe tragaju za preživjelima nakon katastrofalnih zemljotresa u Albaniji. Prema najnovijim službenim podacima poginule su 22 osobe, a više od 600 je povrijeđeno. 44 osobe su spašene ispod ruševina. Vojska je na sjeveru zemlje postavila šatore gdje su trenutno izmješteni preživjeli koji su ostali bez domova. Premijer Edi Rama je najavio da će oni biti izmješteni u hotele u Draču, Kavaji i Vlore. Pomoć Albaniji su uputile susjedne zemlje, Evropska unija i SAD. A ovo su naše priče. Nakon katastrofe u Albaniji tresla se i naša zemlja. O kanalu u središtu migrantske krize, vučjak svakog dana neuslovniji. Granična policija ne sprečava samo ilegalne ulaske, priča o novoj migrantskoj ruti. Nakon katastrofe u Albaniji, zemljotresi su pogodili i našu zemlju. Najprije registriran jedan jačine 5,4 stepena po Richteru, nedaleko od Nevesinja. Tamo je bila naša ekipa. U priči Adnana Demića pogledajte kako su zemljotres doživjeli građani i koje su njegove posljedice. Vojislav Medan malo iza podneva došao je do zgrade općine Nevesinje s namjerom da prijavi štetu na objektu svoje svastike nastalu tokom jutrošnjeg zemljotresa. Žena je ostala da čisti to, dole popadalo, ima štete, šta koliko ne. Došao da prijavi, ali sad zasjeda štab civilne zaštite, prije suca kažu da ne može. Epicentar zemljotresa jačine 5,4 stepena po Richteru registrovan je upravo na području Nevesinja. Letjeli su dijelovi fasada. Ispred školskih objekata kamenje, popucali su i unutrašnji zidovi, učenici bez čekanja, vraćeni svojim domovima. To je najbitnije da nije bilo povrijeđenih. Djeca jesu preplašena kao i zaposleni, ali odreagovano je u skladu sa pravilima. Sva djeca su evakuisana i nakon izvađenja djece van školskih objekata odlučili smo da ih ne vraćamo nazad objekte. Već tokom današnjeg dana nastojala se sanirati šteta na svim oštećenim objektima. Komisija za sanaciju u narednim danima obići će okolna sela, te će po prijavama mještana procijeniti štetu kako bi uz pomoć vlade Republike Srpske ona bila i sanirana. Kako je sve izgledalo onog momenta u 11:19, kako je sve izgledalo i kako se je treslo, mislim da, evo, možemo reći da što je najvažnije, dakle, nema povrijeđenih, a ove štete ćemo nadoknaditi i mislim da niko neće ostati, da mu nećemo pomoći. Osim što nije bilo povrijeđenih, nisu zabilježeni ni veći problemi sa mrežama i instalacijama. Mi imamo i struju i vodu, čak i telefone. A štete onakve kakve jesu, su ipak na neki način takve da ćemo sad u formi jedne komisije ustanoviti koji su to krizne tačke, odnosno krizni objekti koji nisu predviđeni samo za stanovanje, nego i da se prolazi pored njih. Građani na ulicama, razumljivo zabrinuti i u strahu. Kad sam vidio ovdje na uopštini kako se drma, ja sam izašao na balkon ovdje. Ovdje to je sve bilo izašlo, bježi narod iz ove stare opštine. Nije bilo ugodno, ali nije bilo neke panike. Mlađe stanovništvo u općini Nevesinje ne pamti zemljotrese poput današnjeg. Oni stariji kažu, slično je bilo i 1979. godine. Tada sam se najviše prepao, a bio sam u Mostaru u rezervi na poligonu Sjeverna logorata. Odlukom štaba za vanredne situacije, sutra se u osnovnim i srednjim školama općine Nevesinje neće izvoditi redovna nastava. Nakon zemljotresa koji je pogodio područje Nevesinja i koji se osjetio širom zemlje, registrirana su i tri manja. Stručnjaci kažu da je riječ o smirivanju tla koje je neizbježno nakon jačeg zemljotresa. O mogućnosti novih zemljotresa sa seizmologom Amrom Krejhić razgovarala je naša Jovanka Nina Todorović. Kompletna Bosna i Hercegovina je veoma trusno područje, mada nije trusno kao što je Turska, Albanija, Grčka. Možemo reći da u Bosni i Hercegovini godišnje se dogodi oko stotinjak zemljotresa.
sa malo manjim magnitudama i imamo svakodnevne zemljotrese koje očitavaju naši seizmografi, a koje naši ljudi ne mogu osjetiti. Najintenzivnije područje, trusno područje, istočna i zapadna Hercegovina, kao i područje oko Banja Luke. Čak imamo područje oko Sarajeva na planini Treskavici, gdje je 1962. godine bio zemljotres sa magnitudom 6.2. Šta je to što još moramo znati kada su u pitanju zemljotresi? Koje su to neke vrste upozorenja? Evo, vi pratite to svakodnevno i rekli ste da svakako zemljotresi su svakodnevni koje vi pribilježite, a koji se u stvari ne osjete. Pa u principu mi zemljotresi ne možemo prognozirati. Zemljotresi su znači prirodna pojava koja se dešava i dolazi do oslobađanja seizmičke energije u zemljinoj kori i tada dolazi do zemljotresa. Znamo svakodnevno, naši instrumenti očitavaju zemljotrese koji su malo manje magnitude, a ljudi ih ne mogu osjetiti. Slijedi pregled ostalih vijesti iz zemlje. Prvi put podrška građana pridruživanju Evropskoj uniji pala je ispod 50%, pokazuje najnovi izvještaj delegacije Evropske unije u našoj zemlji. A parlamentarna komisija za pripremu izbora vijeća ministara podržala je danas imenovanje Zorana Tegeltije za predsjedavajućeg vijeća ministara. Komisija za pripremu izbora vijeća ministara dala je preporuku državnom zastupničkom domu da imenuje Zorana Tegeltiju za predsjedavajućeg. Za Tegeltiju je glasalo 8 članova, protiv je bilo 6. Ono što je posebno istaknuto jeste da kao predsjedavajući savjeta ministara će poštovati odluke organa, poštovati Ustav i zakonske propise. Potpuno nepripremljen, nevjerodostojan, nedostatak kredibiliteta i nedostatak bilo kakve vizije u kom pravcu budući savjet ministara treba djelovati. Odbačen je zahtjev opozicionih stranaka da se na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske raspravlja usvojenom programu reformi u vezi s NATO savezom. Predsjednik skupštine Nedeljko Čubrilović poručio je da nije podnesen u skladu s poslovnikom i da nisu ispunjeni potrebni uvjeti. Nedeljko Glamočak iz SDS-a rekao je da je ispoštovana sva procedura, te da je član predsjedništva Milorad Dodik dužan obavijestiti skupštinu šta program znači. Suđenje članovima neformalne grupe građana Pravda za Davida zbog dešavanja ispred Skupštine Republike Srpske 17. decembra prošle godine u Osnovnom sudu Banja Luci je odgođeno. Terete se za održavanje neprijavljenog skupa i remećenje javnog reda i mira. Iz grupe su nakon ročišta poručili da usmeni pretres nije ni počeo kako treba, jer su advokati ukazali da su pozvani ljudi koji nisu bili ispred skupštine. Od MUP-a Republike Srpske zatraženo je da optuženim dostavi dokaze. Na što su iz MUP-a odgovorili da se mi možemo obratiti sudu, a sudinica je lijepo rekla da oni nisu pošta, da oni ne namjeravaju da kopiraju CD-ove kao dokazni materijal, već da to treba MUP da uradi i da MUP objelodani dokaze. Članovi radne akcije Aerodrom Tuzla 1979 obilježavaju 40. godišnjicu od čuvene radne akcije. Prvi veliki objekt koji je u bivšoj Jugoslaviji izgrađen omladinskim dobrovoljnim radom je željeznička pruga od Brčkog do Banovića u dužini od 90 km na kojoj je radilo više od 62.000 mladih ljudi. Izgrađena je za samo 7 mjeseci. Duh bratstva i jedinstva oživjeli su u Tuzli učesnici akcije. Zaboravlja se ovo što se nekad radilo u bivšoj državi, što je izgradilo, napravilo brojne pruge, puteve, infrastrukturne objekte. Naša narodna priča dolazi iz središta migrantske krize u Bosni i Hercegovini. Već pomalo zaboravljeni stanovnici kampa Vučjak sa strepnjom dočekuju zimu. Ekipa O kanala uvjerila se u okrutnost uvjeta u kojima ti ljudi žive, ali i probleme sa kojima se suočavaju oni koji im nastoje pomoći. Priča Amine Zornić. Ja se zovem Mohamed Čehić, ja sam vođa mobilnog tima Crvenog križa grada Bihaća. Na Vučjaku sam od početka, od prvog dana. Svaki dan dolazimo ovdje, dijelimo im dva obroka dnevno, doručak i ručak. Evo, upravo ulazimo u kamp i tako nosimo im doručak. Mohamed je jedan od desetina volontera koji svakog dana besplatno pomažu migrantima Vučjaka. Broj migranata je svakim danom neizvjestan, kao i broj obroka. Svaki dan ne možemo znati, danas ih može biti 700, sutra ih može biti 1500 i tako da se svaki dan taj broj mijenja. 2500. Imali smo jednom u kampu 2500 migranata. Uslovi u Vučjaku su katastrofalni, najblaže rečeno nehumani.
Migranti spavaju na vlažnoj zemlji, u blatu, usred šume, a zima je sve bliže. I ekipa ovog kanala došla je da se ugrije ovdje među migrante na Vučijaku. Oni su sebi napravili improvizovana skloništa, improvizovanu kuhinju gdje kuhaju hranu koju oni vole. Kažu kako se jako plaše zime, nadolazećih padavina, posebno snijega, i pitaju se do kada će boraviti u ovako nehumanim uslovima ovdje na Vučijaku. 3 mjeseca sam ovdje, pogledajte ove uslove, obroci su nam nedovoljni, bojimo se za budućnost, ne možemo i ne želimo ostati ovdje, želimo ići dalje. Sve vidite sami, pogledajte kako izgledamo, mi jedva preživljavamo ovdje, nemamo skloništa, odjeće. Vlasti BiH su nas izdale ovdje, ovo je okrutno, sve je protiv nas. Čuli smo da su u Sarajevu kampovi dobri, ali ovdje je užasno. Noću je najgore, prehladno je. Zašto su nas smjestili ovdje u šumu? Je li to humano? Nema humanosti u Vučijaku. Prizori govore sve. Naša ekipa provela je i dan sa graničnom policijom koja se, osim sprečavanja ilegalnog ulaska migranata u zemlju, počela suočavati sa novom vrstom problema, ilegalnim izlaskom. Čuvarima naše granice nedostaje opreme i ljudi, no volja im ne fali. Više u priči Slađana Tomića. Granični policajci Jasmin Varupa i Nebojša Vidaković spremni su za obilazak i nadzor državne granice. Kako, idemo provjeriti. Krećemo se ka željeznom mostu preko Drine. Nakon nekoliko minuta srećemo porodicu iz Sirije koja je noć prije stigla iz Bihaća. Policija nam nije dala da idemo dalje, pa smo ostali ovdje. Imam 2 male sestre. Bilo je jako hladno, pa sam naložio vatru. Mi odlazimo, a Bašar ostaje s majkom i sestrama čekajući povratak oca i brata iz prodavnice. Ljudi koji žive u sličnim uslovima policija svakodnevno sreće. To mjesto gdje se oni nalaze mnogo je opasno i za nas koji boravimo tu, s obzirom da se kreće teretni voz. Nije lako, nekako to pokušavamo izbalansirati. Ilegalne prelaske preko željeznog mosta sprječavaju s pomoć republičkog MUP-a. Saradnja s policijom Srbije rezultirala je postavljanjem senzora kretanja i termovizijskih kamera. Nakon osmatranja ne primjećujemo ništa čudno, pa se vraćamo nazad. Ubrzo presrećemo grupu migranata koja se približava granici. Među njima i Bašar. Pitamo ga gdje je krenuo. Želimo u Srbiju i Njemačku zato što je tamo moj brat. Moj otac je pozvao drugu osobu i pitao može li nam pomoći. Rekao je doći za 2 sata i čamcem nas prevesti u Srbiju. No, policija to neće dozvoliti. Vidaković otkriva da im ovo nije prvi pokušaj. Ali naravno, mi to ne možemo dozvoliti iz razloga što postoji procedura. Uputimo ih u terensku kancelariju službe za poslove strancima u Bijeljini i dole moraju da se registruju, to jest da se vrate u kampove odakle su došli. A mi dalje idemo vidjeti kako policija granicu štiti na vodi. Granična policija vodi nas u noćnu stražu Savom. Od 30 km plave granice na rijeci Savi uz pojas malograničnog prelaza Donje Crnjalovo brinu 2 policajca. Osim njih, tu je i policija na kopnu uz obalu rijeke Save. Noćna patrola bila bi uzaludna bez adekvatne opreme. Termovizijskih kamera, noćnih dvogleda za osmatranje. Koristimo ove reflektore kako bi što bolje pogledali, pregledali i jednu i drugu stranu obale. Da se uvjerimo da nema nikakvih događanja, lica ili čak migranata. Migranti se, kaže Ćosić, kada primijete policiju na Savi, sami okrenu i vraćaju. Odlazimo i mi, a granični policajci ostaju da štite granicu. U kontejneru, bez struje i vode. Prelazimo na vijesti iz regije. Razorni zemljotres koji je pogodio Albaniju osjetio se širom nje, pa tako i u Sjevernoj Makedoniji. Tamošnja vlada najavila je preduzimanje zaštitnih mjera i sačinjavanje plana za eventualne prirodne katastrofe. Snažan zemljotres koji je jutros pogodio Albaniju osjetio se i u Sjevernoj Makedoniji. Vlada ove zemlje poduzeće zaštitne mjere vezano za eventualni zemljotres u državi.
Vlada Kosova na vanrednom zasjedanju odlučila je da izdvoji 500.000 eura financijske pomoći zemljotresom pogođenoj Albaniji. Premijer Ramuš Haradinaj rekao je da je naredio nekoliko javnih preduzeća, kao što su Kosovska energetska korporacija, vatrogasci, radnici Trepče, da krenu sa svojim mašinama u ispomoć Albaniji. Na prostoru kampusa Univerziteta u Prištini u blizini nedovršenog pravoslavnog hrama počela su iskopavanja u cilju pronalaženja posmrtnih ostataka nestalih za vrijeme posljednjeg rata na Kosovu. Bilo je iskopavanje i ranije i uvijek na osnovu informacija različitih svjedoka o postojanju posmrtnih ostataka. Zadatak tužilaštva je da provjeri takve informacije jer mnogo porodica na Kosovu čeka na vijest, na otkriće o nestalima. Bivši hrvatski premijer i potencijalni kandidat za predsjednika Hrvatske Zoran Milanović predao je u Državno izborno povjerenstvo gotovo 80.000 potpisa podrške građana. Nakon dva dana skupljanja smo to spakirali i odlučili predati da se možemo baviti kampanjom, poslom. Koliko imate? Malo manje od 80.000. Radnice koji rade vikendom i nedjeljom izloženiji su povredama i bolestima koje nastaju od dugotrajnog rada. Savez samostalnih sindikata zatražio od vlade da reguliše rad vikendom. Upozorili su da rade nedjeljom, posebno u sektoru trgovine, utiče na nezadovoljstvo radnika i na masovno iseljavanje iz Hrvatske. Naša četvrta priča se tiče sporta. Očekivanje javnosti od reprezentacije nerijetko ne odgovaraju realnosti, najčešće kad je u pitanju nogomet. Prvi na udaru kritika je po pravilu selektor. A kako je to biti selektor u zemlji punoj selektora najbolje zna onaj koji je taj posao i radio. Pogledajte priču Bojana Govedarice. Fudbal, najvažnija sporedna stvar na svijetu. Ili možda nije sporedna. Da se diskutovati, ali je jasno da je vrlo malo muškaraca u zemlji koji na temu fudbala i reprezentacije nemaju šta reći, dodati ili predložiti. Prosinečkom na klupi Zmajeva trenutno ne cvjetaju ruže, ali koliko je teško biti selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine? Jako teško je biti selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ne zato što je to teško trenirati i voditi utakmicu, nego što je to veliki pritisak javnosti. Naši navijači, oni su ubijeđeni da mi imamo super kvalitetnu reprezentaciju i da se moramo plasirati na svjetsko prvenstvo, međutim, ili evropsko naravno. Međutim, moja ocjena je da mi imamo jednu srednju reprezentaciju. Zmajevima je ostao baraž kao prilika da se ipak domognu plasmana na evropsko prvenstvo. I kada reprezentacija igra dobro, postoje oni koji bi nešto mijenjali. Ali u periodu kada su igre lošije, svi ljubitelji fudbala postaju selektori i znaju kako bi trebalo. Možda da je više angažovao mladih igrača, da je pokušao da ove stare zamijeni makar u onim nevažnim utakmicama. Ja mislim da je fokus još uvijek oko Džeke i trebalo bi se to malo, šta ja znam, nešto novo probati, zato što mislim ne može čovjek sam. Nema zalaganja reprezentativaca koliko se zalažu u svojim klubovima. Bijemo malo futbolerani zamijeni i to je to. Nema ništa protiv njega, volio bi dosta, ali mislim da nema šanse. Pa ne voljam da kažem jer nema hrabrosti da zamijeni igrača kojeg treba zamijeniti u igri, nego zamjenjiva koji je slabiji. Taktički nije to i treneri do sad koji su bili nisu baš najbolja opcija, a ne znam koji bi to mogao zamijeniti. Ukoliko žele da zaigraju na završnoj smotri najboljih europskih reprezentacija, Zmajevi bi trebali preskočiti još dvije prepreke. Prva je Sjeverna Irska, a drugi protivnik bi trebao biti pobjednik duela Republika Irska-Slovačka. Bivši selektor Mišo Smajlović ne ostavlja dilemu ko bi trebao povesti reprezentaciju u te mečeve. Mislim da nije dobro u ovom momentu mijenja selektora koji će probati da nešto uradi, ali treba pustiti njega da završi ovaj ciklus i onda kad završi ciklus, kako završi, onda da sjedne i izabere selektor opet. Selektor Robert Prosinečki je u septembru nakon poraza od Armenije podnio ostavku. Ipak, u dogovoru sa čelnicima Saveza, ostao je na funkciji. Dva mjeseca kasnije, aktualizirana je priča o njegovom mogućem odlasku sa klupe Zmajeva, a sve će biti jasno nakon sastanka Begić-Prosinečki, koji se željno iščekuje. Vraćamo se vijestima. 13 francuskih vojnika poginulo je u sudaru dva vojna helikoptera tokom akcije u Maliju usmjerene protiv ekstremista na sjeveru zemlje. U nastavku još nekoliko vijesti svijeta. Ne prestaju antivladini protesti u Iraku. Tokom policijske intervencije u posljednja 4 dana poginulo je 11 demonstranata, a više od 300 je povrijeđeno. Od 1. oktobra kada su počele demonstracije, poginule su najmanje 342 osobe.
Zatvorili smo ceste i zapalili gume. Izražavamo bijes zbog trenutne situacije i državne uprave koja hapsi građane i aktiviste. I danas je uhapšena jedna djevojka. Protestovat ćemo i dalje dok ne dobijemo svoja prava i dok se ne promijeni režim i trenutni politički sistem. Hiljade neprijavljenih migranata koji su bježeći od ratova i siromaštva došli do kampa Morija na grčkom otoku Lesbos, dane i noći provode u gladi, nestašici vode i hladnom vremenu. Oko 16.000 neprijavljenih migranata boravi u kampu u kojem je kapacitet 3.000 osoba. Turska je tražila od zapadnih saveznika da podrže njene planove da izgradi nove gradove na sjeveroistoku Sirije gdje, prema njenim navodima, skoro polovina od 3,6 miliona sirijskih izbjeglica, a kojima trenutno pruža gostoprimstvo, može biti naseljena. Turski predsjednik izjavio je da je također predstavio planove Vladimiru Putinu i Donaldu Trumpu, dodajući da će obnoviti apel za donatorsku konferenciju na samitu NATO-a u Londonu. A sada novosti sa društvenih mreža, ali i vaše reakcije na naše priče donosi kolegica Ema Đananović. Dobro veče. Region se tresao cijeli dan. Twitter je bio preplavljen objavama o jutrošnjim razarajućim zemljotresima u Albaniji. Hashtagovi zemljotres, Albania, Pray for Albania i Earthquake neki su od oznaka uz tekstove, slike i videosnimke zemljotresa koji su se osjetili u cijelom regionu. Jaki zemljotresi sa epicentra u Albaniji osjetili su se i u Bosni i Hercegovini. Međutim, paniku je izazvao i zemljotres koji je nastao u Hercegovini. Pitali smo naše pratioce na društvenim mrežama da li se plaše zemljotresa i šta urade u trenutku podrhtavanja. Sa regionalnih zemljotresa prelazimo na sport. Na Instagramu O kanala pitali smo koliko je teško biti selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine. Dobili smo mnoštvo odgovora, a neke izdvajamo. Zanimalo nas je i da li je ostanak Roberta Prosinečkog rješenje za uspjeh našeg A tima u baražu za Euro 2020. To je bila naša priča tokom ovog dana. U svijetu je dominirao Donald Trump. Iako poznat po aktivnosti na Twitteru, američki predsjednik je itekako praćen i aktivan na Instagramu. Na najnovijoj fotografiji Trump je nakon potpisivanja zakona o zabrani mučenja i zlostavljanja životinja. Ova fotografija prikupila je više od 350.000 lajkova. Hashtag naše priče pratite i dalje na društvenim mrežama Oslobođenja i O kanala. Riječ je o znaku pomoću kojeg možete komunicirati sa nama i sudjelovati u kreiranju naših priča. To su bile naše priče za danas. Nove pogledajte sutra u isto vrijeme.